To što se u briselskom izveštaju o napretku Crne Gore pominje da treba nastaviti političko i pravosudno rasvjetljavanje afere Snimak, prvog čovjeka vlade ne navodi na neka dodatna očekivanja. Kaže da su Skupštinski anketni odbor i tužilaštvo odradili svoj dio posla. Ono što je danas jako zanimljivo, to je da se zapravo nastavlja praksa u kojoj dio domaće i pojedini predstavnici međunarodne javnosti sve s pozivom na nezavisnost sudstva ispoljavaju svoja lična očekivanja prema crnogorskom tužilaštvu i sudstvu. Ja ne ispoljavam nikakva očekivanja, sem da tužilaštvo i sudstvo radi svoj posao. Oni su radili svoj posao, kazali nam do čega su došli i dobro bi bilo da ih poštedimo tih dobronamjernih očekivanja. Nadležni premijer, međutim, ne bi poštedio i svojih kada je u pitanju slučaj Brajušković. A aferu vezanu za njega povezuje sa drugim. Najnovije optužbe opozicije da se i uoči predstojećih lokalnih izbora nastavlja afera Snimak u vidu partijskog zapošljavanja na Cetinju i dijeljenja stanova u Mojkovcu, premijera ne iznenađuju. Imali smo aferu Snimak, pa smo imali aferu izmišljenog napada na novinare Vijesti u Podgorici, pa smo onda imali aferu, takozvanu aferu Brajuško. Znate šta je zajedničko za sve to? Zajedničko je da ne postoji još uvijek efikasan i profesionalan državni organ koji štiti državu od takvih ataka. Đukanović poručuje da afera Crne trojke za epilog mora imati hapšenja. Nije ostavio dilemu koga bi trebalo vidjeti iza rešetaka. Ili hapšenje i presudu nekadašnjem direktoru policije, koji je direktno prozvan od strane jednog pripadnika specijalne jedinice, ili hapšenje i presudu onome koje sve to za nečiji račun izmislio. Ali osnovno pitanje je, mora li se doći i do drugog dijela istine? To je, zašto je to taj čovjek saopštio, ako to nije istina? Za čiji račun je to saopštio? Dok se to ne uradi, smatra Đukanović, bit će još afera. Premijer, koji tvrdi da od tužilaštva nema nikakva očekivanja, podsjetio je da u zakonu postoje i krivična djela, uznemiravanje javnosti i lažno prijavljivanje. Za funkcionera Demokratskog fronta Gorana Danilovića, izjava premijera u stvari je presuda Brajuškoviću.